Iako ove godine Radio Klub Pirot nije održao radionice u sklopu Božićne škole kao ranijih godina, energiju i znanje usmerili su na nove projekte. Jedan od njih je komunikacija bez interneta. Ovaj projekat će biti realizovan tokom ove godine, kaže Bojan Božić iz Radio Kluba Pirot. Poseduju dobru opremu, a imaju i dobru pokrivenost terena. Izuzetno smo zadovoljni tom pokrivenošću. Znači, sama Stara planina, određene lokacije i pozicije na Staroj planini, jedino mi radiomateri imamo komunikaciju. Znači, nijedna druga služba, niti neko kao pojedinac. Znači, ova infrastruktura koju mi imamo i koju održavamo i na neki način mi smo i gosti u objektima ETV-a. To je, znači, i na Crnom vrhu i na Rosomačkom visu. Mi smo, kažem, kod njih gosti i naravno imamo izuzetnu saradnju sa njima. I ovdje na samom Crnom vrhu iznad Pirota i tu ćemo najvjerojatnije sa nekih pozicija gdje smo sada da se dislociramo sa jednim delom opreme u objekte ETV-a. Sigurnost u radiovezama je prioritet kluba, dodaje Božić, ističući da je saradnja sa drugim institucijama i pojedincima obavezna, posebno u vanrednim situacijama. I sa Gorskom službom spašavanja i sa, i to treba pomenuti, i sa našim dobrovoljnim vatrogasnim društvom. Također izuzetna saradnja. Ako smo mi već aktivirani, ako je neko pozvao nas, znači mi idemo sa našim naravno ljudstvom i sa opremom. Znači mi imamo dron, kamera gore na Crnom vrhu, naša radioveza je u suštini samo logistika i podrška momcima iz Gorske službe. Mi smo par puta išli, tu su i lovci, tu su i dobrovoljci, tako da opet da kažem, znači, ljudi će prvo zvati policiju, naravno, ipak je to institucija i služba koja se bavi time. Sad ima tu onaj neki ono pravilo ili zakon da 24 sata, znači, se ne aktiviraju, međutim, u tom periodu tih 24 sata smo mi. U klubu se nadaju da će zaživjeti volonterski centar kome bi primarni cilj bila uska saradnja sa jedne lokacije i članova radiokluba, dobrovoljnog vatrogasnog društva, Gorske službe spasavanja, ali i građana.